Poštovani gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Podrška birača Socijaldemokratskoj partiji jeste opala i prema posljednjem istraživanju iznosi 3%. Kazao je direktor agencije IPSO Strategic Marketing Srđan Bogosavljević. On je to rekao reagujući na izjavu lidera SDP-a Ranka Krivokapića da ta partija postaje glavna meta pojedinih istraživanja zato što je važna, uskoro će, kako je naveo Krivokapić, postati dominantna u crnogorskom biračkom tijelu. Politički analitičar Srđan Vukadinović ocijenio je da će rejting SDP-a biti i niži i da ne bi prešli cenzus ni za državni ni za opštinske parlamente da su izbori do kraja godine, a da ta partija nastupa samostalno. Skupo ih je koštalo koketiranje sa Demokratskim frontom, najavljivanje čak i moguće koalicije, potom savez sa pozitivnom Crnogorom na izborima u Podgorici. SDP je postao, nažalost, partija bez identiteta, smatra Vukadinović. Predsjednik Hercegnovskog DPS-a Zoran Bošnjak ocijenio je da izjave Obrada Gojkovića u kampanji za lokalni izbor u Herceg-Novom zvuče kao da on i SNP nijesu na vlasti već 14 godina u tom gradu. U DPS-u kažu da izgleda niko ne zna koliko zapravo SNP-a postoji. Zakonodavni odbor Skupštine Crne Gore danas će razmatrati predloženi zakon o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja, koji obezbeđuje veću transparentnost i kontrolu u ovoj oblasti. Crnoj Gori je potreban kompletan autoput, iako će to tražiti mnogobrojna odricanja. Ocijenio je viceguverner Centralne banke Crne Gore Nikola Fabris i dodao da se može očekivati da javni dug ide silaznom putanjom nakon završetka njegove gradnje 2019. godine. Iz Podgoričkog vodovoda preporučuju da građani koji se snabdijevaju sa vodoizvorišta Mareza ne koriste vodu za piće bez prethodnog prokuvavanja. Voda nije za piće ni u Beranama ni u Kotoru. Ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja Petar Ivanović sa saradnicima otvorio je vodovod u Fundini, čime je riješeno pitanje vodosnabdijevanja za 30 domaćinstava u nekoliko zaselaka ovog dijela Kuča. Prema informacijama iz Doma zdravlja u Cetinskom vrtiću Zagorka Ivanović, bakterijom streptokoka zaraženo je više od 66 djece. Zbog infekcije Cetinsko tužilaštvo prikuplja obaveštenja kako bi se utvrdilo da li postoji nečija odgovornost. Do sinoć je saslušano nekoliko osoba. Premijer Republike Srbije Aleksandar Vučić izjavio je po dolasku u zvaničnu posjetu Izraelu da Srbija i Izrael imaju dobre bilateralne odnose i da očekuje veoma značajne rezultate i na političkom i na ekonomskom nivou. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik povjerio je Željki Cvijanović, aktualnoj premijerki Srpske, mandat za sastav nove vlade Republike Srpske. Poglavar Rimokatoličke crkve Papa Franjo rekao je kako je spreman da ide bilo kuda i bilo kad, kako bi se susreo sa poglavarom Ruske pravoslavne crkve Kirilom, ali je također iznio sumnju da će ikad doći dan kada će se katolički i pravoslavni teolozi složiti da okončaju hiljadugodišnji razdor. U toku svog boravka u Turskoj, papa inače učinio gest poklonivši se predvaseljenskim patrijarhom Vartolomejom, duhovnim liderom svih pravoslavnih hrišćana, kako bi dobio njegov blagoslov. Lider Francuskog nacionalnog fronta Marine Le Pen kaže da su Nicolas Sarkozy i François Hollande sve upropastili. Na njima je smatra i odgovornost zbog odlaska mladih u Siriju i Irak da se bore na strani džihadista. Kandidat vladajućeg Širokog fronta Tabare Vasquez izborio se za mjesto šefa države u drugom krugu predsjedničkih izbora u Urugvaju, omogućivši levičarskoj koaliciji da ostane na vlasti, pokazuju rezultati glasanja. Kandidat desne nacionalne partije, Luis Lecalier Pou, priznao je poraz pošto su tri nezvanična izvora objavile da je Vasquez osvojio 53% glasova, a on 41. U Crnoj Gori danas, kažu meteorolozi, pretežno oblačno vrijeme, povremeno kiša, poslije podne u toku noći pljuskovi praćeni grmljevinom. Najviša dnevna temperatura za danas od 10 do 19 stepeni. Pratili ste vijesti Srpske televizije. Zahvaljujem na pažnju.